Sarajevu. Mom rodnom gradu. Lerčenšem dočeku. Hvala Murizu Memiću. Hvala Ifetu Feragetu, advokata. Advokati. Čućete svi sljedeće korake. Pozicija opozicije. Miloradu Dodiku, Željku Cvijanoviću. Tvoje saopštenje za vanrednu sjednicu Skupštine Republike Srpske. Kogod bude na toj sjednici je saučesnik i ubica u predmetu organizovane ubice Dagovića. Ako ste vi opozicija, ako ste opozicija, nema potrebe da sjedite. Kakva Srebrenica? Glavno pitanje Republike Srpske je organizovano ubistvo mog sina. Hvala Čajnama. Hvala Kulturesima. Za divan gest jedan danas, kom sam i sam prisustvovao, gdje su pokazali ko smo mi, ko smo oni. Kogod bude na toj sjednici, vanrednoj, on će biti saučesnik i ubica mog sina, on će biti rušitelj Republike Srpske. Davida Dragičević su ubili nečasni pripadnici MUP-a Republike Srpske. To vam je vada svima vrlo dobro jasno. Hvala još jednom BN televiziji, portalu MUP-a. Iliću, Darko, znamo kako je završila tvoja prva žena. Tišina. Dragane Lukač. Darko Čulume. Vrećo Leptin. Karanu Đorđe Rađene. Ostalim jatacima koji su odveli Davida Dragičevića u grad. Koji su ga odveli u grad. Milorade, crni Milorade! Željka Cvijanović. Još jedno. Putem medija ili zvančnog saopštenja vašeg. Pomenite li samo ime mog mrtvog sina ubijenog? Ja, Davor Dragičević, vam lično garantujem. Osjećajte kosu vaše djece. Pa šaljite gdje god hoćete. Čućete posle ovog gdje je kosa bila i zašto je bila. Kad radite svoj posao, ko ima u svijetu da izvlači iz hladnjače svoje dijete? U razgovoru sa Murizom Memićem, on je Dženana zapamtio kakav je bio. Svi su svoju djecu zapamtili i nek su. I trebaju kakav su bili. Kako je Davor Dragičević Kako je Davor Dragičević zapamtio Davida Dragičevića? Prvi put 25.3. na obdukcionom stolu. Hraniš, ljubiš, prestvačiš. S
skidaš mu temperaturu, on mrtav. Gledaj. Izvučeš ga kao... kao došao od transporta. Petog, četvrtog, on se raspada crkva. Ljubiš djete. Nisam mogao vode piti. Nisam niš mogao meseci. Strunu. Moram ga ljubiti. Moram u kosu vezati. Nećete zločinci ovdje. Imate vremena do 6.7. I vi MUP-u, tužilaštvu i svima, i OHR-u, i potpisnicama djecom kod spore, me ne interesuje, uopšte. 6.7. ću biti ovdje. To će biti treće. 6.10. 6. izvin. 6.10. ću biti ovdje. Neću tražiti dozvolu, neću ništa. Ne budite riješili pitanje ubistva Darka Milićevića. Ova ruka će biti spuštena. Izgleda s vama jedino tako može. Ko je uzmene, uzmene. Ko nije, ja odo kod svog sina. Pravda za Davida! Pravda! Pravda za našu djecu! Pravda! Pravda za sve nas! Pravda! Ostajemo ovdje! Ostajemo! Sine, dragi, dušo moja, imam život jedan. Za njega ću da poginem. Idemo do kraja! Idemo!